U okviru manifestacije Dani sjećanja Hadžeta sinoć je predstavljena još jedna knjiga autora Murata Mahmutovića Krvavi praznici o svojoj, očevoj, majčinoj, o sudbini Bošnjaka, o genocidima u Sandžaku, Bosni, Crnoj Gori i Kosovu, protjerivanju Bošnjaka, proživljenoj patnji tokom i nakon Drugog svjetskog rata, kao i još mnogo čemu, govorio je autor na sinoćnoj promociji knjige uz prisustvo domaćina Admira Muratovića i direktora izdavačke kuće El Kelime Malika Efendije Nurovića. Zadovoljstvo mi je što stojimo iza ovog projekta koji je pred vama večeras. Do te jedne bliske i tople saradnje došlo je sa autorom koji je, ne želeći truda, ne želeći ništa posebno, osim da istina ispliva, osim da je istina prisutna našim prostorima, za sve ono što se dešavalo tokom minulih vremena. Kako ističe autor knjige, nije imao nameru da piše iskazujući mržnju prema počiniocima genocida i krivcima prevelike tuge, već je, kako kaže, namjera bila iznijeti samo ono što se dešavalo Bošnjacima kroz historiju. Ovu knjigu sam pisao tako da nisam ni malo nigde pokazao posebnu neku mržnju, nego sam svako poglavlje završavao sa težnjom da se širi, tolerancija širi, da bude nastupa mir, da nikad ne bude zla, da nikad zlo ne pobedi dobro, ali da se pamti i da nam se nikada, ne nama samo Bošnjacima, nikome ne dogodi taj genocid. I mi moramo imati taj ponos i pamtiti i boriti se da nam se prošlost nikada i nigde više ne ponovi. Ime knjige Krvavi praznici, kako naglašava autor, je nastalo iz proučavanja genocida o Bošnjacima i zaključka da su se zločini nad njima dešavali za vrijeme praznika. Domaćin sinoćne promocije dr. Admir Muratović je tokom svog izlaganja istakao važnost knjiga o ovim zločinima, jer uprkos negiranju krivice onih koji su počinili zločine nad Bošnjacima, postoje oni koji ne zaboravljaju i koji svjedoče o genocidima. Nekada se pitamo ima li smisla uopšte pisati. Ima li smisla uopšte pjesme citirati. Isto kao što se jedan češki autor pitao da li uopšte ima smisla poezija nakon Auschwitza, ili što jedan drugi autor zaključio, da li uopšte ima smisla govoriti o Evropi nakon Srebrenice. No i pored tih dilema, dok čovjek traje na ovome svijetu, on treba govoriti, pisati i zbog sebe i zbog drugih. I zato su ova svjedočenja autentična. I zato ih ne može niko osporiti. Može samo diviti, snalaziti čovjeka da u 80. godini ima svijesti da prozbori, a vi znate kako je danas teško govoriti o ovim stvarima, pogotovo u kontekstu kada se nastoji sve devalvirati. Kako je istakao dr. Muratović, misija kojom se Bošnjaci bore protiv zla koje im je učinjeno neće se završiti dok se ne zabrani negiranje genocida nad Bošnjacima u svijetu i naglašava da je ova knjiga historijska čitanka u Bošnjaka. Onoga trenutka kada u Mozambiku dođe student i zatraži temu da piše u kontekstu negiranja genocida u Srebrenici i na Hadžetu, da mu onaj tamo profesor koji možda ne zna ni gdje je Srebrenica, ni gdje je Hadžet, kaže to je zabranjena tema i nemaš pravo o tome da piše. Isto kao što danas ne smije da se napiše ni jedan seminarski rad na temu negiranja holokausta. Jer samo na taj način se može spriječiti sljedeći genocid. Ova knjiga ima tu misao. Manifestacija Dani Hadžeta bit će završena večera s premijerom filma Koliko visoko je nebo, ratnog autora i snimatelja Sulejmana Mulaomerovića, koji će biti prikazan u velikoj sali Mešihata sa početkom u 20 časova.